Za vreme praznika, u noći između subote i nedelje, nepoznati počinioci uništili su mobilijare na više lokacija u Vranju. Naše patrole su redovnim obilaskom uočile ovde na izletištu Ćoška, dole u Donjem Vranju na uglu raskrsnice 22. decembar Filipa Filipovića, kod skretanja za selo Katun, iznad parka, u ulici protestskih brigada, Kosovskoj, Partizanski put. Znači, na više lokacija smo uočili takvo ponašanje naših najverovatnije maloletnih ili, da kažemo, malo starijih građana koji su tek napunili 18 godina. Polomljeni su letnjikovci, klupe, saobraćajni znaci, autobuska stajališta. Za neke lokacije već imamo saznanja, u toku je pokretanje krivičnih prijava za oštećenje tuđih stvari. Na drugim lokacijama se već neki građani javljaju, molimo sve građane koji imaju saznanja da nam jave. Nakon utvrđivanja identiteta protiv bahatih građana biće podnete krivične prijave, a nakon procene štete ona će im biti i naplaćena.